Dejan Đurđević, 23-godišnji mladić iz Kozarske Dubice, brutalno je pretučen prije desetak dana kada je jedan uobičajeni izlazak sa dvojicom prijatelja zamalo završio kobno. O iživljavanju nad mladićem svjedoči uznemirujući snimak koji kruži društvenim mrežama na kojem se jasno vidi on krvav i preplašen dok mu napadač govori: "Alo, gledaj ovamo, hoćeš li pomenuti ikada više naše ime?" A kada mladić krvavog i izdeformisanog lica kaže: "Nikad u životu," jedan od napadača ponosno odgovara: "Živio." Majka Milena Đurđević kaže da njen sin od rođenja ima epilepsiju, a nemili događaj desio se pred Dejanov rođendan u noći između 9. i 10. jula, kada su ga dvojica prijatelja pozvali telefonom da se idu provozati. Ali se nadam da će on, kaže, da će ih on najveća kazna moguća, da će ih zadesti. Stvarno to je užas što se desilo. Pretučeni mladić nije imao snage da razgovara sa policijom kako bi se sačinio izvještaj o ovom događaju. U kratkom razgovoru rekao nam je da se ranije družio sa kolegama koji su ga pretukli i da nije mogao vjerovati da su pokušali da ga ubiju. U provodu uvijek sam bio sa njima uvijek. Nisi slutio da će se desiti ovo? Nisam slutio. Ovaj 23-godišnji mladić se oporavlja i, kako priznaje, ima veliki strah. Njegova majka potrešeno kaže da nije imala nade da će se njen sin oporaviti i preživjeti nanesene povrede i dodaje da nema riječi da opiše stanje u kojem je našla svog sina. Ja nisam mislila da će se on uopšte izvući. Ne mogu pisati to, taj moment na koji smo mi naišli i šta smo vidjeli od toga, vidjeti to. Ja bi sam najviše voljela da se tako nešto nikada nikome ne ponovi, ničijem djetetu. Taj užas i to strah da se nikome ne ponovi. Ona je dodala da je njenog skoro nasmrt pretučenog sina pokraj rijeke pronašao čuvar plaže zvana Blato, koji je i pozvao policiju. Ističe da su napadači njeno dijete pretukli u nekoj kući i zamotali u plahtu te dovezli na obalu rijeke. Iz policijske uprave Prijedor na naš upit saopštili su da su policijski službenici preduzeli sve potrebne mjere i radnje u cilju utvrđivanja okolnosti nanošenja povreda i identifikacije počinioca. Kako je navedeno, istražnim radnjama utvrđeno da su teške tjelesne povrede oštećenom licu, koje je zbog zadobijenih povreda prevezeno u UKC Banja Luka, nanijeli lica MG i NP, koji su lišeni slobode i nad kojima je izvršena kriminalistička obrada, nakon čega će biti dostavljen izveštaj okružnom javnom tužilaštvu Prijedor protiv navedenih lica za počinjeno krivično djelo teška tjelesna povreda.